Rusija je odmah reagovala na vest da je američki predsjednik Joe Biden naredio da se izvedu vazdušni udari na Siriju. Ruski senator i predsjednik Savjeta Federacije Rusije Vladimir Džabarov izjavio da je u pitanju bombardovanje suverene države, preneo je Sputnik. Ovaj napad je mimo svih zakona. Sirija je suverena država. Ne isključuje mogućnost da se zvanični Damask obrati Savjetu bezbednosti sa zahtjevom da se ovom napadu razgovara na hitnom zasedanju, rekao je on. Džabarov je rekao i da je ovo veoma opasna stvar i da može dovesti do eskalacije situacije u cijelom regionu. Ovo sve može dovesti do konflikta velikih razmjera, upozorio je Džabarov.